Iako je bilo u lošem zdravstvenom stanju, Marina je došla invalidskim kolicima na promociju albuma Suzane Jovanović, a sa njom se slikao i Saša Popović. Prošle tri godine od smrti Marine Tucaković, najpoznatijeg tekstopisca u istoriji srpske regionalne muzike. Njen rad ostavio neizbrisiv trag u svetu muzike jer iza sebe ostavila više od četiri decenije stvaralaštva i nebrojenih hitova koji su oblikovali muzičku scenu Balkana. Pisale tekstove za mnogi od najvažnijih pevača, uključujući Zdravka Čolića, Cecu Ražnatović, Lepu Brenu i mnogi druge, čime je postala sinonim za emociju i autentičnost u tekstovima koje je stvarala. Iako je njen privatni život bio obeležen tragedijama poput gubitka mlađeg sina, Marina je nastavila da radi neumorno čak i nakon što je dijagnostikovan rak 2018. godine, pokazujući nesalomivu snagu sve do posljednjeg trenutka. Kroz svoje stihove Marina izražavala univerzalne emocije i dublje teme, od ljubavi i patnji do nade i životne borbe.